Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina bi yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون إكادا ينبدا رچنو نمويت نرد po zemlji sijati, oni kažu mi samo red uspostavljamo. Mi smo govorili nešto o ovom ajetu i spomenuli smo znači da se on odnosi na munafike i došli smo do riječi uzvišenog Allaha وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا ili لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ to ti smo došli, nemojte nered činiti po zemlji. Riječ fesad od glagola fesede je spomenuta u Kur'anu na brojnim mjestima. U različitim kontekstima i značenjima. Pa je spomenut fesad kao uništenje. I spomenut je fesad kao smrt. I spomenut je fesad kao nepokornost gospodaru. I spomenut je fesad po nekim tefsirima kao kaht. Kaht, to je sušne godine. I spomenut je fesad kao sihr. I sliš o tome. Znači, pa ta riječ može doći, ovisno u kom je kontekstu upotrebljena, gleda se, znači, njeno značenje. Pa ne mora, znači, uvijek imati ono spoljašnje značenje koje se misli nered, iako je i ubistvo, i ovaj, i nepokornost gospodara, i sihr, sve to ulazi, jel tako, u značenje nereda, nereda jer je nepokornost gospodara azvođel, znači veliki, veliki nered. Ljudska duša je podložna fesadu. Ona voli fesad. Naročito ako kroz taj fesad, ona, znači, ima nekakve koristi. Naravno, ako na njenu štetu, to svako mrzi. Ali ako kroz fesad ima nekakvu korist, to duša voli. I to valja suzbijati. To valja suzbijati. A to ne može suzbiti nego iman u stvoritelja zaođa. Ne može se duši i njenim prohtjevima suprostaviti ništa nego iman. Ne postoji ta policija, ni ta vojska, ni taj zakon, ni ti režimi, niko na zemlji ne može se suprostaviti čovjekovim prohtjevima. Protivno, čovjek zna da će za određenu stvar biti kažnjen, da će biti ležaće u zatvoru desetinama godina možda i uradi opet. Opet uradi. Ne može to unutra suzbiti ništa, može na ulici ga, može policija zaustaviti. Nećeš ući, moraš imati, ne znam, pod određenim uvjetima, samo i tako dalje, ali fesad koji, znači, čovjek može napraviti i koji je, polazi, znači, iz njegove duše, motivi su, znači, njegove strasti ili želje da uradi nešto, ne može to suzbiti, znači, ništa osim vjerovanja u stvoritelja, a za uđen i u sudnji dan, jer čovjek kada je svjestan da će odgovarati za svoje postupke, onda i gleda, znači, vodi računa o svojim postupcima. A odgovornost, je tako, na sudnjem danu nije kao ovdje, limen il mulku il jom, lillahi l-wahid il-qahar, kome danas vlast pripada, Allahu jednom jedinom, počinitelju svega, nema mita, nema ovaj mogućnosti da nekakve veze imaš, ništa, nego za što si uradio, bit ćeš nagrađen, odnosno bit ćeš kazan. Pa je fesad, znači na zemlji, od najvećih zločina koje čovjek može činiti. Tako. I fesad kada čovjek čini sam on, sobom čini fesad, u pogledu sebe, to nije toliko problematično. Ako se samo taj fesad tiče njega i njegove vjere, već
Međutim, ako taj fesad prelazi na druge, a ovi su svakako prelazili. Kada mi se kaže, nemojte fesad činiti na zemlji, kažu šta? Mi red uspostavljamo. Čovjek uspostavlja red u samom, kada je u pitanju o samom, jeli, kao jedinka. Nego kada je u pitanju, znači kolektiv muslimana, ono su njegovo društvo. Fesad dolazi naročito do izražaja kod ljudi kada čovjek dobije vlast, kada postane dominantan, kada on postane negdje odgovoran, kada se on pita, kada ne može ništa bez njega. Tada čovjek pokaže, znači, ono što je u njegovim, ono što je u njegovim prsima. Pa tada ljudi koji glume civilizaciju, glume napredak svih vrsta i boja, kulturu, pokažu svoje pravo lice. Pa i ta kultura i ta civilizacija, sve to ode pod noge kada ima priliku da siluje muslima od 8 godina i da je nakon toga zapali. Tad više nema ni kulture, ni civilizacije. To se suprotstavlja tim vrijednostima koje ti učiš i u tvojim školama i, tako, i u tvojem društvu koje su vrednovane. Pređe preko toga. Ili ubiti muslimana i onda urinirati po njegovom tijelu i to snimati i postaviti na Facebook. Čime se tako, čega se pametno stidi, toga se, time se drugi ponose. Ili raditi nešto što liči tim zločinima, nered po zemlji sijati, zato što si ti tu dominantan i ti si tu, znači, nadmoćan i ti si tu jači i onda pokazuješ, znači, svoje pravo lice, pa fesad po zemlji, jeli, siješ. Kod nas muslimana nije tako. وَيُطْعِمُنَ طَعَمَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَيَسِيرًا. Hrane muslimani na hranom će približi se svome gospodaru tako će što će hraniti miskina i siroče i zarobljenika. Zarobljenik došao da te ubije, ti ga uvatiš, da ga i nahraniš. A ovaj ga ubije i zapali ga i slika se i stavi na Facebook. To je razlika između dva ubjeđenja i dva vjerovanja. Imune tame, ala hubi i miskine, no jetime moje sira. Pa čak uz miskina i jetima spomenuti zarobljenik. Neće biti kakva nepravda učinja. Neće biti kažnjen na način kako ne se biti kažnjen. Neće biti kažnjen za ono što nije učinio. Biće oslobođen ako nije kriv. Ako je uhapšen, jel tako, bez ikakve osnove, nema čovjek veze sa nedjelima nekakvih, biće oslobođen. I bit će mu plaćeno ovo što tako. Došlo je hadis koga bližava Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Muavije radijallahu anhu, da je poslanik sa osvrame rekao inneke in tebate aurati nas efsedtehum el kitte en tufsidehum. Kaže, ako budeš ti otkrivao ljudske sramote i uhodio ih, da bi nešto toga otkrio, kaže, ti si efsedtehu. Ti si njih pokvario, činio si pesad, je li tako? Evo, kiten tu fsidehum, ili si ih skoro pokvario. Jer u jednom društvu, kada ljudi tako pođu otkrivati sramote jedni drugi, sigurno da je to fesad i da se time, znači, kidaju međuljudski odnosi. Ojda pila lehom la tufsidu fil ard. Nemojte činti nered na zemlji svojim nevjerovanjem i time što ćete podržavati nevjerstvo na bilo koji način. I time što ćete ljude odvraćati od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i od Kur'ana i od objave. Uzvišeni Allah prije što je poslao poslanika sa osnovna zemlje je bio fesad.
nakon dolaska islama uspostavljen red, nakon toga ponovo određeni ljudi, ovi ovdje konkretno, čine nered po zemlji. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. I nemojte po zemlji nered činiti nakon što je na njoj red uspostavljen. Pa je dolazko islama uspostavljen red i svako ko radi suprotno islamu, on čini definitivno nered. Čini nered na zemlji. Nemojte, znači, nered činiti time što ćete odvraćati ljude od islamu, muslimana, kao što su govorili oni. لَيْرَجَانَ إِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَانَ لَعَزُمِ نَدَلْ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِمُؤْمِنِينَ. Ako oni govore, kada se vratim u Medinu, sigurno će jaki i ugledni iz nje istirati ponižene i slabiće. Kažu zviše Allah, ponos pripada snaga Allahu i njegov poslaniku i vjernicima, ali ovi to ne kontaju, ništa oni ne znaju. Pa je nered na zemlji koga su činili munafici od najgorijih oblika nereda i onda još oni su to krunisali nečim drugim. A čime to? Ko će mi kazati? Mubarić s desne strane. Maleko da znam. Krunisali su ga riječima mi red uspostavljamo. Ajde da kaže, pa da kažu jeste, činimo nered. Šta ćemo? Bićemo i bolji, ako Bog da. Da prizna, nego kaže ja red uspostavljam. Pa neredom, znači, isto su to govorili predstavnici ovi naši komšija ovdje, kada je počela agresija ovdje, na isti način. Kažu mi red na Balkanu uspostavljam. Ovim riječima, kaže mi red na Balkanu uspostavljam. Kur'an je samo izbacio riječ Balkan da riječ da bude šta to, općenito za sviju isto pravilo, da se ne odnosi na jednu zemlju. U protivnom, priča je jedna, po kur'anskom, znači tekstu govori onako kako kaže mi red na Balkanu uspostavljen. Jesi? Za tebe je nered red, zato što ti je srce šejtansko i ti si u stvari, je tako, insan u šejtanskom lidu. Dobro. Pa ovo ukazuje koliko su godni kriteriji bili poremećeni da naziva nered uspostavljenim redom. Znači da su im srca bila crna od nevjerstva i od licemjerstva, pa da su znači smatrali nešto ružno dobrim. Ela innehum humul mufsidune walakin la yash'urun. Naprotiv, oni su pravi smutljivci, ali to ne opažaju, ne osjećaju. Ovdje se kaže Ela. Ova čestica Ela, ona je za intibah, za da privuče pozornost i pažnju slušatelja. Dok se kaže Ela u arapskom jeziku, odmah ti moraš uho pripremiti i svega se kotarisati što te ometa da čuješ to što dolazi. Jer nakon ti riječi dolazi nešto što je jako bitno. Jer ponekad imate tako riječ koje idu i onako su standardni nekakav govor koji čovjek mogao očekivati da tako nešto dođe. Ali kada dođe nešto, kao imam Zehebi, kaže u svojim dijelima, u svojim knjigama, kad kaže kultu, kaže. On kaže za sebe, ja kažem. On je nešto spomenuo i kaže, ja kažem. Kad imam Zehebi, kaže, ja kažem, imam Zehebi, u arapskom je Zeheb zlato. On je Zehebi zlatni. I kad kaže ja sam rekao kultu, Zehebi kad kaže kultu, znaj da je zlato. Nakon toga. Da su riječi zlatne i da ih ne možeš ničim platiti. Jer imam Zehebi, on sam kaže jednu rečenicu i tebe odmah glava prestane boljeti. Sve što si prije toga čitao i nailazio na nekakve nejasnoće i probleme, kad kaže imam Zehebi kultu, to je to, kad to mi treba. To tražim, cijelo vrijeme to tražim. Jer poslije ti riječi dolazi nešto što je vrijedno. E i ovdje, naravno, riječi stvoriti razvojno su neuporedive, to definitivno. Kada kaže uzvišeni Allah, Ela, poslije toga dolazi nešto što je bitno. Pa kaže, Ela, innehum, nun sa teštidom, nun potvrde. Prvo je Ela došlo. Ovdje su došle, na četiri načina je došlo negiranje ovih njihovih riječi, koje su batil da su oni šta?
ti koji red uspostavljaju. Kaže se prvo ela, privučena pažnja. Potom se kaže inne, zaista. Inne hum, zaista su oni, zaista su oni. Potom se kaže oni, drugi put. Ela inne hum, hum, zaista su oni, oni, ti koji red. Pa drugi put se ponavlja riječ oni da bi se ukazalo šta? Na njih, na taj belaj, na taj, znači, na taj virus koji je u muslimanskom tijelu koji zove munafiku. Pa se ukazuje, a može moglo reći inne hum. Inne hum, to su oni zamjenica, to su oni, nije potrebno inne humul mufsidun. Ne, ne, inne hum, hum, oni su zaista, oni su ti pravi i došlo je el mufsidun s određenim članom, znači da su ti mufsidi koji nered na zemlji čine pravi, nisu bilo koji nego određeni, znači koji čine pravi nered sa el. Jer jedan dio učenjaka kaže kada dođe nešto u šerijetskim tekstovima sa el, to se odnosi na pravi smisao tog značenja. Pa kad se kaže el, el kufr ili eširk, el širk, eširk, to se misli znači na veliki kufr, veliki širk ne može biti mali. Tako je šehr Islam Ibn Tejmije, on ima pravilo jedno u vezi s tim. Iako to pravilo bi se dalo bi se pregovoriti, ako bi gledali po hadisima i tako dalje, dalo bi se pregovoriti, a, jer uzvišeni, jer došlo u hadisu poslanika, sam sam koga bi režimam hakim, drugi da poslanik, sam sam kaže, isnetani minel kufri billah. Dvije su stvari od kufra u Allah. Minel sa određenim članom. Pa je spomenuo jednu od tih stvari da je vrijeđanje potomstva i porijekla i naricanje za umrlima. To nije kufr bez razilaža među ulemom koji izvodi čovjeka šta van. Međutim, ne bi smetalo kazati da u većini slučajeva kada dođe sa el, da to ima šta? Pravo značenje. E ovdje, znači, oni su ti mufsidi nakon koji nema mufsida, nema gori od njih. Pa na četiri načina je uzvišeni Allah šta? Ovdje potvrdio da su oni šta? Lažovi u svojoj tvrdnji su, da ne istinu kopiju. Ela innehum humul mufsidu. Te, oni su pravi. I to je, znači, ovo je sve došlo. Ela innehum hum el. Sve je došlo da im kao odgovor na njihovu tvrdnju da oni šta? Redu spostali. Znači, nije rečeno, nije tako. Nego, znači, toliko je došlo da čovjek koji čuje da kaže ovo je gotovo. Znači, nemoguće je da pri njihovim djelima ima i najmanji nijet u činjenju reda. Pa su promašili, pa su mučtehidi, pa imaju jednu nagradu. Nemaju ništa. Jer su, znači, željeli nered na zemlji da uspostavili. I takav je Kur'an. Znači, na svaku neistinu odgovara i nije uzvišen Allah Kur'an, ali ništa propustio. Samo je stvar koliko ljudi poznaju Kur'an, koliko se drže Kur'ana i koliko želi da nauče o Kur'anu. I kolike su mogućnosti čovjeka. Pa ako je tako, tu memoriju što imamo, što nam je Allah dao, tako. Ako se napuni pjesmama, sa koncerata razorazni i imenima igrača i gdje su rođeni, koliko su dobili, koliko su klubu prešli, završili i plaćeni, naravno da za Kur'an ima malo mjesta. Olakina je šao, ali oni ne opažaju. Oni ne opažaju. Kaže mu Kejsan, oni ne opažaju, ovdje je došlo, njima, oni su ovdje, pogrda je, spomenuti su pogrdu u kontekstu. Pogrda čovjeka treba pogrditi samo kad čini zlo i zna da čini zlo. Tad on zaslužuje pogrdu. U protivnom, njegov postupak ćemo pogrditi i kazat ćemo to je neispravno. Ali on ne zaslužuje pogrdu on kao lik zato što on to ne čini šta? Svjesno, ne zna da je to, čovjek čini nešto što je zabranjeno. Čovjek ima zlatni prsten, dolazi u džamiju, ima zlatni prsten i stalno klanja prozor. Ima i takvi. I ono se, znate, 10 godina nikoga nije za ruku uzeo, rekao što je bio ne možemo čovjek muškarca od zlata. To bi postoji jasni hadis od poslanika, da uzeo jednoga dana zlato i svilu i rekao, kaže, ovo je zabranjeno muškarcima moga umeta, dozvoljeno je ženu. Pa ti ne bi nikako smije imati zlatni prsten.
Ko te opomenu? Jel znate, zlatni prsten ide samo sa mahramom. Kad ima šamija na glavi, ne zlatni prsten. Bez šamije ne ide. I čovjek kaže, slušaj, je bio, to mene ne zanima. To je meni ovaj vjenčanje, zaruka bila još, vjenčani prsten. Ja to ne skidam. Ne znam šta kada bi bilo, kako, onda je drugo. A sve dok čovjeka ne dođe zabrana, ne zaslužuje on pogrom. Dobro, ovdje je njima rečeno da su oni i pogrđeni su. Kako to da su pogrđeni, a jesu onda oni znali da čine nered na zemlji? Postoji mogućnost da su znali u svojim dušama. A nisu to, znači, otkrivali i nisu očekivali da bi to moglo doći do poslanika, da se to sazna što je u prsima. Jer to je najgora stvar što munafika ne možeš ničim definisati, otkriti što je u prsima, osim putem objave. Nema tog ni aparata, ni tog, niti poslanici to mogu od sebe kazati, osim znači nakon što je bude objavljeno i kazano. Ili da je fesad kod njih zaista, da ga smatraju da je to nešto dobro. Pa su, znači, onda ove kriterije poremetili koje smo govorili, to ukazuje, znači, na crnilo njihovi srca, odnosno koliko su bili u zabludi, jer su nepokornost poslaniku, sa ostalime, i izigravanje sa vjernicima smatrali, znači, dobri, smatrali dobri djel. Walakin la yashur. Walakin, ovo je za potvrdu isto. U arapskom riječi, lakin, kada dođe negacija, prije nje, nakon nje dolazi potvrda. Ako prije nje dolazi potvrda, nakon nje dolazi negacija. Walakin la yashurun, ali oni to ne opažaju, pa je ovo potvrda da su oni šta? Da su mufsidi, jel tako, da čine nered na zemlji. Wa idha qila lahum aminu kema amana an-nasu qalu anu'minu kema amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. A kad bude rečeno ovo, ako im bude rečeno, isto je, spominjali smo prošle puta tako. Ko je taj koji im je? Ojda qila lahum la tufsidu fil ard, govorili smo, ojda qila lahum, kada im bude rečeno, ko je ovdje, ko im je to rekao? O tome smo, znači, govorili i govorili smo, znači, tu postoji razilaženje među mufesirima u vezi s tim. Ovdje se isto kaže, ojda qila lahum aminu kema amenen nas. Kao ne nukminu kema amene subeha. Kada im bude rečeno, vjerujte kao što ljudi vjeruju, kaže, zar da vjerujemo kao što probaci vjeruju, oni su glupaci, ali ne znaju. Kada im bude rečeno, znači kome? Munafici. Kada im bude rečeno, vjerujte kao što ljudi vjeruju, znači povjerujte poslanika sa osrme i ono čime je došao, njegov šerijat, njegov vjerozakonik, i vjerujte u ono što vjeruju prvaci od muhađira i ensarija. Jer ne može, braćo, drugačije čovjek vjerovati, ne može njegovo vjerovanje biti ispravno, nego da vjeruje na način kako su oni vjerovali. Kaže uzvišen Allah u Kur'an, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَكَدْ اِهْتَدَوْا. Ako budu vjerovali u ono u što vi vjerujete. Ko? Kome je Kur'an? Vreme ashaba. Ako budu vjerovali kao što vi vjerujete, oni su na uput. Oni su na uput. Znači ima, znači oni su bili mjerili. Pa vjerujte kao što ljudi, kao što ashabi poslanika, samo sami vjeruju stanovnici Medine, oni kažu, zar da vjerujemo kao što vjeruju glupaci. Pa su time nazvali ashabe poslanika, samo sami, tim ružnim imenom. Pa su to, oni su nazvali, oni nazvali druge ljude. Ovi benu Adem i ovi benu Adem. Ne ulazeći sad u to, ovaj, oni smatraju vjernicima jakim, u redu. A ko je njih nazvao da su oni glupaci? Uzvišen je. Pa je razlika velika. Jer vi možete pogriješiti, ali druga tvrdnja ne može biti pogriješna definitivno. Postoji mogućnost da su ovo munafici govorili između sebe taj pričom. Pa je uzvišen je Allah otkrio poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, i ashabima šta oni govore. Poslije mu idu tako kad sjednu, oni nam govore, vjerujte, zna, vjerujem, glupak, vjerujem, tako da vjerujem.
I postoji mogućnost i vjerojatnoćnost da nisu tako, jer to kada se kaže otvoreno, onda je to šta? Gotovo. On je sebe tada definisao i kazao ko je i šta je. Ali dok to govori tajno, znači, pa je onda to objavom, znači, jeli, dostavljeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ibn Abbas da je ovo objavljeno u vezi Jevreja. Jer njima se je govorilo, vjerujte kao što vjeruju ljudi. Koji ljudi? Abdullah ibn Selam. On je bio židov, pa je primio islam. Znate njegovu priču islama. Kod Buhari u Sahihu zabilježeno, kada je došao, je tako. Pa primio islam kod poslanika, sam kaže, Allah ibn Selam, kaže, ljudi, kaže, Jevreji su, kaže, čudan narod. Kaže, kada dođu, kaže, ja ću se sakriti, a ti pitaj mene. Pa su ga pohvali najljepšim imenima. Kakav je Abdullah ibn Selam kod vas? Kažu, najbolji, sin najbolji, odabrani, sin odabrani. Znači, ovaj, kiša pohvale na njegov račun. Kaže, a šta ako ja vama kajem da vam primio islam? Allah sudit će mu da on bude u zavu. Kad iziš kod izgore šehade, pa kažu, taj, pa to je sin najgore. On je najgore sin najgore. U minuti mu mijenjaš, znači. Pa kažu, to je rečeno Jevrejima. Vjerujte kao što vjeruju ljudi, Abdullah ibn Selam, i oni Jevreji koji su sa njim zajedno ili nakon njega primio islam. Oni kažu, zar da vjerujemo kao što glupaci vjerujemo, znači to je drugi tefsir da se ne bi ajet odnosio na koga? Na Ehlul Kitab, nego da bi se odnosio na, ne bi na munafike, nego na Kitab, jer on konkretno u ovom slučaju na Jevreji. Ela innahum humus sufeha. Isto. Ela innahum hum e el sin. Es sufeha. El sufeha. Es sufeha. Isto je znači. Opet oni su kazali krupne riječi i opet uzvišeni Allah poriče te njihove riječi i pripisuje njima to što su kazali. Ovaj nedvojbeno znači da su oni ti koji su ljudi. وَإِذَا لَكُ الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعْكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. A kada se one koji vjeruju kažu mi vjerujemo, a kada se odvoje sa svojim šejtanima, kažu, mi smo s vama, mi se samo izigravamo, mi se samo rukamo. Šegu zbijamo. Kada sretnu one koji vjeruju, kažu, vjerujemo. Znači, objavljen je povodom munafika. I ovaj ajet je, znači, vezan za munafika. A, kaže se da je povod objave ovoga ajeta bio to što je Abdullah ibn Ubej Mesrur bio jednog dana sa svojim jeranima, svojim družinom. Pa su prilazili njima Ebu Bekri, Omer i Alija. Pa kaže Abdullah svojoj družini, kaže, vidite, kaže, umirite se, kaže, ja pričam. Vidite, kaže, kako će sad ima postupiti. Pa je došao Ebu Bekr, pa ga je uzeo za ruku, kaže, gdje si, kaže, jesi dik, šejh u Islamu? Gdje si iskreni, šejh Islamu? Potom je uzeo Omara za ruku, kaže, a gdje si Omare, el kauju fidinihi, kaže, koji je jak, čvrst u svojoj vjeri, gdje si Omare, el faruk, onaj koji rastavlja istinu od neistine. Potom je uzeo Aliju za ruku, kaže, a gdje si ti, Aviđiću poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, predvodnik Benu Hašima. On kaže, Alija, kaže, Abdullah, kaže, boj se Allah, nemoj munafičiti. Znači, u kome se radi, boj se Allah, nemoj munafičiti. Kaže, Allahi, kaže, nisam ti ovo rekao, nego kaže što je moj iman kao i vaš iman. Istina mi je. Na isti način, vjerujem. Pa su se nakon toga razišao i otišao. Pa je rekao svojim jedanima, kaže, jeste vidjeli kako ja to odradio? Kaže, kada isetite, ovako, kaže, radite kao što sam ja uradio. Kaže, šta mislite o mom postupu? Cijenite ga. Kaže, Boga mi kaže, dok si ti, kaže, među nama, neće nas snaći. Trebali smo kazati ništa dobro. E, dok ste među nama, u hajru smo, u dobru smo. Dok ste među nama, dok je glava, tako ni faka, naravno, jel, ni fak živi. Dok je glava, tu nisu. Pa je otkriveno ovo muslima. Šta su govorili? Prije dolazka priča jedno, posle dolazi dole drugo. Gdje je, brate, selam, šta ima, jes dobar? Šta ima?
pokazuje za leđa, tako. Smijava sa vjernicama. I slično tome. Nifak. Može ga čovjek imati. Pa možemo doći do deređe da, da ga izvede van okvira islama, možemo biti nifak koji ga nije izveo, zbog koga je griješan. Ameli ili tako ona je u dijelima njegovim. Ali, je tako, jer nifak ima tako svoje deređe i od nifaka je da čovjek, kada šta? Kada se provjeri da iznevjeri. Kada obeća da ne ispuni, kada priča da laže, kada se raspravlja, prelazi granice, vrijeđa, grubo. To su dijela nifaka, ne izvode čovjeka šta? Van okvira je slavno. Tako znači da ismijavanje s jednom osobom zbog njega, ne zbog njegove vjere. Ko se smija zbog vjere čovjeka, on je rahmetu. Gotovo. Znači, dok se ismijavaš čovjeka s njegove vjere, zbog vjere reči da se ismijavaš, i zato se kaže vrijeđati alima kao ličnost je grije. I to ulazi u velike grije. Ali vrijeđati alima zbog njegove vjere, to više nije samo grije. To više nije grije. Jer to čovjeka, znači, nije u pitanju više jedinka ličnost, nego u pitanju ko? Din, no tako, din pitanje je vjera. A ismijavanje sa vjerom je, znači, najstrožije zabranjeno. Innema nahnu mustehzi'un. Mi se samo rugamo, kažu oni. Kada se odvoje sa svojim šeitanima, kaže, mi smo s vama. S onima koji razmišljaju, koji oni? Na jedan kalup od prilike, jel tako? Oni su, kaže, mi smo s vama. Allahu yastehzi'u bihim, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah njih izvrgava poruzi, i ostavlja ih da u svome nevjerstvu lutaju. Allahu yastehzi bihim. Ovdje Allah se sa njima ismijava. Misli se Allah ih kažnjava. Pa je nazvana kazna po imenu grijeha koga su čili. Šta je grije bio njoj? Ismijavanje. Pa je nazvana kazna koju će dobiti grijehom koga su šta? Koga su učinili. Ođezao sejeti, sejetu misluha. Ođezao sejeti, sejetu misluha, a nagrada za učinjeno loše djelo je ista kao ono što je djelo koje je učinjeno. Bude na isti način. Femen je teda alejkum, fa'tedu alejhi, bi mislima teda alejkum. Ko vas napadne i vi njega istom mjerom napadite, uzvratite. Pa je znači isto, znači kako napadneš, tako bude uzvraćeno. Kako su oni ovdje napali na ashabe poslanika, sa osnovim nazvali ružnim imenima i smijavali sa njima, tako su dobili ovaj odgovor istu, jeli, kaznu. O mekeru, o mekeru. Oni spletke čine, a Allah spletke pravi. Innehum jekidune kejda, o ekidu kejda. Oni spletke prave, a i Allah kaže za sebe, ja spletke pravim. Allah je uzvišeni spletke pravi. Dobro, kad mi kažemo da uzvišeni Allah ovdje da se izvrgava ih poruzi, da ih ismijava, da im spletke pravi, zar to nije vid? Zar to nije pripisivanje gospodaru nešto što ne doliči? Da Allah neko je spletke pravi. Da se Allah s nekim ismija. Kažemo nije. To nije vid krnjavosti u Allahovim svojstvima. Rekao, ne bih shvatio kako su to svojstva pripisano. Tu krnjavosti nema. Uzvišeni Allah kada nekome pripremi spletu, ta spletka nema u sebi nepravde, nema zulu. Za razliku spletke ljudske. Pravi kome hoće spletku, mora biti nepravda. Dok je spletka, znači nepravda. Ali je kod uzvišenog Allaha to došlo kao produkt onoga što čini i u njegovoj spletci tebarak tala nema nikakve šta. Nepravde prema njegu. Pa je onda i ta spletka potpuna, kao što su njegova imena i svojstva, znači nema u tome nikakve krnjavosti. Innema nahnu mustehzi'un, Allahu yastehzi'u bihim. Allahu yastehzi'u bihim. Allah njih porzu izvrgava, jer ovo se sa njima ismijava. Njih ismijava, yuhadi'un Allahe, wa huwa khadi'uhum.
وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Za munafike isto. Oni nastoje, pokušaju Allaha prevariti, Allah njih vara. A kada se dižu na namaz, dižu se lijeno. Da Bog do da nije za njih proučio. Allaha malo spominje. Allaha malo spominje. Pa sto njihova svojstva, znači koja su došla u suri, i sad spomenuta, ista kao, znači na način, ovdje kao što spominje, u suri Bekare, jel, njihove te spletke koje čine i stane i nikada, znači, ne miruju od vjernika. I najgora skupina ljudi u jednom društvu su munafici. Najgora skupina. Jer je drugo sve prepoznatljivo, zna se, niko se ne krije. Ali oni se uvijek kriju i znači oni su ti koji narušavaju harmoniju jednog društva. Fe jeskharuna min sehira Allahu. Pa se oni rugaju njima, onima koji daju zekat. A Allah se sa njima ruga. Njih izvrgava poruzi. Pa na isti način, znači, biva kao što su učinili, tako im je vraćao. Spominje malo Kelbi od Ebu Saliha od Ibn Abbas, radijallahu anhu, da je u ajetu koji da lekul ladine amenu karu amenna, kada sve to nekoj vjeruju, kažu i mi vjerujemo, da je to došlo u vezi sa munaficima Ehlul Kitaba. Kada bi se odvojili svojim šeitanima, svojim poglavarima, svojim vođama, svojim predvodnicima i prvacima, da bi im govorili, znači, da bi im se ovako jeli, obraćali. Kažu, mi smo na vašoj vjeri, mi smo sa vama. A mi se samo ismijavamo sa Muhammedom i njegovim ashabima. Pa neki Ibn Abbas kaže ovdje da će biti u džehennemu, da će im biti otvorena vrata, da plivaju kroz džehennem do dženneta, da im se otvore vrata. Pa kada dođu do vrata, vrat će biti otvorena. Mislit će da će ući šta u džehennem. Jer ima, znači ima tumačenje i predaja, tako da od selefa da će biti ovaj فَطَلَعَ فَرَاهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ, pa će pogledati, pa će ga vidjeti u najdubljim dubinama, vidjet će u džehennem, kaže neki učenjaci, da će biti otvoren vjernicima prozor, da pogledaju, znači, u one koji su, da tako, završili u vatru. Allahu jestehziju bihim. فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Isto spomenuto, znači u Kur'anu oni koji su vjerovali danas će se vjernicima podsmijavati, a na ugodnim livanima bit će nastaviti. Kako ste se vi smijali? Nama, tako se mi danas smijemo vam. Samo što je razlika velika između dva smijeha. I u rezultatu, znači, ti smijehova, jedni su u džennetu, drugi su u džehennemu. Neki kažu da je ovdje u stvari ova prevara koja se spominje u strane uzvišenog Allaha njima, da je to da ih približava kazni postepeno. Oni misle da je on zadovoljan sa njima, jer im daje, a u stvari to im je put šta da budu približeni? Kazni. Da budu približeni kazni. Došlo u hadisu, koga imam sujutu i ocenio dobrima šeha Albani vjerodostojnim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada vidite da uzvišeni Allah daje nekom od svojih robova nešto, a on nepokoran njemu, znajte, kaže, da je to isti drač, da je to postepno približavanje kazni. Daje mu uzvišeni Allah, on nepokoran. Što više nepokoran, više mu Allah daje. I onda ovaj sjedi tamo sa strane i kaže, majko mila, što ja ne bi mogao biti nepokoran? Što ja ne bi mogao biti nepokoran, pa da ja imam.
I tu je ona razlika. Ljudi često pitaju i kažu, kako da ja znam, zadesilo me nešto, jer mi to kaznilo iskušenje. Ako si na pravom putu i držiš se haka i istine i ideš utrtom stazom kojim su prije tebe prošli milioni vjernika, mu'mina pravi, od selefa pa nadalje, i sve što te snađe, to ti je iskušenje od Allaha da se trpiš da imaš nagradu. A ako ne ideš pravim putom, tebe ne treba iskušavati kao takvog. Ti se moraš prvo popraviti da bi ju iskušao, tako? Ideš krivim putem, to ti je kazna. Ne mora biti generalno pravilno, uzvišen Allah najbolje zna. Međutim, ovaj razlika između onoga koji ide pravim putem pa ga nešto snađe, onoga koji ide stramputicom pa ga zadese nekakva iskušenja. Naravno je razlika među njima. Tako i ovdje. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed, bilježi imam Tabarani, Omer Behi, gdje su ovdje šobrali mali drugi. Kada vidite čovjeka tako, Allah nešto daje, a on nepokoran, znajte, kaže da je to šta? Polako ga približava čemu. Kazne. Približava ga, znači kazni, to je za nje još veće iskušenje. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِهُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ فَقُطِعَ دَابِرَ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Pa kada su oni zaboravili ono čime smo ih opominjali, mi smo im, kaže, otvorili kapije svakog dobra. Sve su dobro. I onda kada su se počeli radovati zbog toga što su dobili, ehaznahum, mi smo ih, kaže, iznenada zgrabili. Kaže, stvorite te banke od dana. I kaže, pa su svaku nadu izgubili i tako je zameten trag narodu nebri. Dobija, ima, i onda još više se raduje, još više, da ja nisam dobar, ne bi Bog ovako davao, sigurno, ja moram da sam dobar, nešto plavo. I tako dalje. I onda na kraju čovjek završi kaznom, u tom takom završi, ništa to korist neće. Ma agnanu malije, helekanu sultanije, ništa ti korist, i to što se kupaju svoj metak, što se imao vlast, ništa ti koristi neće. Na kraju, valja se vrati gospodara za ljudi i odgovara za ono što je čovjek živio. I kako se čovjek prevari lako i da za ovaj bezvrijedni dunjalučki ovaj svijet možeš gradiš, cijelog života radiš, imaš zgradu despratova, radiš, sve si uložio u njih. I dovoljno je samo 2 minute da to bude sve na zemlji. Potres, ne. Ništa. To se zbog. Pa čovjek ulaže u ovaj dunjalu, a da ulaže samo dio toga u svoj ahiret, jer tamo nema potresa. Nema nedaća, nema ničega. Tamo što uloži, imat će. Ovdje da bi napravio dvorac, koliko treba? Nemojte računati ove naše gigante, što je bio milijon, ostavite njih. Čovjek u džennetu da bi napravio dvorac, treba mu, znači, maksimalno 3 milijuna. Da sebi dvorac u džennetu napravio. Kaže poslanik Salosebe u hadisu, koga bi režimo Tabarani, ko prouči suru kul huvallahu ehad 10 puta, Allah mu sagradi dvorac u džennetu. 10 puta kul huvallahu ehad proučiš, Allah ti sagradi dvorac u džennetu. 3 minute je puno za suru, ali tako, relativno sažetu suru. Kaže Omer, radi ono kad to čuo, Allah uposlič, kaže, onda ću, kaže, puno učiti. Ako je to tako, ja ću onda puno učiti. Pa kaže Omer, bit će puno dvoraca i sve ljepše do ljepše. Pa ovi su jednici prodali svoj ahiret za dunjaluk. Ismijavajući vjernike i tako im je, znači, završetak bio da ih uzvišen Allah pripremao za kaznu. Se ne stedriđu min hajthu la ya'lamun. Odakle Allah približava čovjeka kazne, odakle on nije ne osjeti. I ne osjetiš da je taj put kojim si krenuo, da te Allah želi približiti kazni i da ti se udariš od teobe i od pokajanja. Jer što čovjek više griješi, je tako, teže mu je doći do teobe i do pokajanja. Neki učenjaci kažu u ome komentaru ovoga ajeta, se ne stedriđu min hajthu la ya'lamun, i mi ćemo im približavati kazni odakle ne znaju.
Kaže, kad god učine grije, Allah im da blagodat novu. Pazite. Kad god učine grije, nova blagodat. Grije, zločin, nova blagodat. Više zločina, više blagodat. I da nakon toga nema nikakve više šanse, da toliko znači da pocrni, da mu srce bude zaprečićeno i da on završio svoj. I onda dolazi da bude kažen na ahiret. Ne ovdje na dunjalu. Ovdje na dunjalu i dalje ti hodaj po RS-u. Samo hodaj. Ali doćeš na mjesto gdje će biti kažen. Ovdje te možda niko procesuirati neće. Jer su je tako, krumpirani svi. Ovaj, potplaćeni ili većina njih. Ili jedan dio njih. Ajde, ima uvijek dobrih ljudi. Nije dunjalu loš. Međutim, ovdje se možeš proći, izvući. Tamo ne možeš sigurno. Pa koga, ko ovdje bude kažnjen za određenu stvar, bit će mu kazna tamo manja. Iskušan. Ali kome ovdje bude ostavljeno? Pa s toga čovjek ne treba braća, ako prolazi kroz kakva iskušenja, bilo kakve prirode, tamo da te trnu bude, ovaj da smatra to lošim za njega. Ne, to je sve na računa ahireta. Allah hoće ovdje da te očisti, da tamo nemaš put. A ahiretska kazna je bolnija kada je ljudi samo znam. Jemudduhum fi tugyanihim jamehun. To jemudduhum, Allah je uzvišen i ostavlja da im dug život. Ostavlja ih u njihovoj, znači, zabludi. Tako, innama numli lehum lijezdadu isma. Kaže, mi mu dajemo dug život da bi samo što više ovdje zdobio. Zašto je dat dug život i zdravlje? I zašto mu je dati mnogo para i dobro auto? Da bi mogao što više griješiti. Jer onaj ko nema para, ne može bila prije što, tako. Ni u kafanu ne može ući, šta će ući, nema ništa da popije. Tako, da ne govorimo pitanje žena, pitanje drugih zločina. Ne može bez para. Pa ima i para, ima i auto, ima i mogućnost i transakcije da prema, ima i da kupuje karte, da putuje i da tamo negdje se čini ovaj. Dobio sve. Da bi čovjek, znači što više, pa čovjek ne treba, zato sve je braću vezano za taj pravi put. Ako ideš pravim putem, imaš para, imaš dolaziti, samo znaj da ti je dola Laha blagodat i kao gospodar tvoj da ti kaže, robe moj, ti si meni pokoran, ja ti dajem, pa nemoj ti uskrati drugima to što si dobio. Pa i onda je. Ali ako ideš krivim putem, sve što ti dobiti se. Moj dijete si dobio, to ti je musibet i ne neće. To će dijete na sudnjem danu biti, neće dijete zagovara za tebe. Neće biti čovjeku se, osim u tri slučaja, tako, nakon smrti, ne pišu mu se dobra djela, osim u tri slučaja, jedno je voledun salihun jed'ule. Dobro dijete koje ostaje da mu dovuči. Ni to dovo dijete ne činiti. Nego će reći, da Bog da je prijetio umrti. Da ostavi ovo što ima. Ovaj da se može, koliko je nije mogao čekati babu mu vlada, i on čeka, babu vlada 10, pa 15, pa 30, i nakon 40 godina gupi. Dosta više, ta stolca je, jel tako, nije ti dosadilo, i ubije babu. Bilo je tako i babo iziđe napolje, ode babu, posjeti Englesku. I ovaj sjedne na stolcu i zabrani babi ulazi. Poništi mu pasoš i pogleda, ne može vam ući više. Nećete poštovati, jer nema pri sebi znači vjeru. A da ne govorimo to nakon smrti, da ćete dobiti. I kaže, mi im samo dajemo vremena, taj dug život, ostavljamo ih, kaže, da bi što više pogrezli u grijehu, fi tugyanihim, u svome nevjerstvu. Tugyan je od riječi taga. I od toga isto tagut. Tugijan je kad čovjek pređe granicu. Pa je na neki način svako ima tog tagutstva pri sebi koliko je prešao granicu nečega. Danas je poznato tagut da je to vladar koji ne sudi po Allahovom zakonu. Tagut, ulema kad govori o tagutu, prvo govori svako ko se obožava ima Allaha i prvo tu stavljaju šeitan, najveći tagut. Svako biva obožavan, sliče o tome. I u prelasku granice, jer je došlo od riječi, znači, jeli, onaj ko prelazi granice, da je, znači, nazvan tim
ime. Kaže uzvišeni Allah, inna laha tagal ma'u. Amelnaku filđa, sura Al-Haq. Inna laha. I kaže, kada je i kada se voda preplavila. Prešla je voda šta svoju? Granicu, pa se izlila. Arapi kažu, tagal fesadul bilad. Fesad je učinio, fesad je taga, znači preplavio je države, područje, preplavio je, ne znam, gradove i tako dalje. Znači, pa je tagut od te riječi, znači prelazak granice nečega. Je li tako? Pa čovjek ko odbije da sudi po Allahovom zakonu, zbog toga što je prešao tu granicu. Čovjek koji odbije da klanja, isto tako. I sve, znači, može ući u to značenje, nepokornost stvoritelju, a zaožel i prelazak, znači, granice u tom pogledu. Kaže se za Firauna, innehu taga, izheba ila Firaune, innehu taga, fekula lehu kaulen lejinen, da lehu je te zakr, u jahša. Idite vas dvojica kod faraona, on je taga, on je tagut. Zašto je bio tagut? Govorio, ene rabukumul eala. Fehašara fenada, fekale, ene rabukumul eala. Sakupio ljude sve na jedno mjesto i nakon toga im svima odzanio, kaže da znate samo da sam vaš najveći bog. Malim tu leku milahem gajri, u drugom majetu se kaže. Kaže, ja ne znam da vi imate drugog boga mimo mene. Pa je, šta? Prešao, znači, tu granicu. Pa je prešao tu granicu, pa je tagut. Innehu taga. Pa ih uzvišeni Allah ostavlja, da im, znači, vremena, podužuje im život, da oni u svome tugijanstvu tom da lutaju i da, znači, nakon toga budu kažnjeni što većom kaznom, jame hun, da lutaju. Da lutaju. Da lutaju. U arapskom jeziku elama znači slijep. Elama je slijepost oči. A elame je slijepost srca. Elame je kad je srce slijepo. A elama kada su oči slijepe. A ovdje se kaže u ajetu ti togjani im jame hun. Da oni u svome nevjerstvu lutaju, ali su im u tom slučaju srca slijepa. Što je, oči nisu problematične. Šejh u Ibn Bazu nije smetalo što je bio slijep. On je šejh Ibn Baz. I ostaje tako do sudnjeg dana. Ali kada je srce slijepo, ne vrijede oči. Jer sve vidiš po, sve vidiš na opak. Fa innaha la ta'mal absar wa la ta'mal qulub allati fi sudur. Pa jer nisu oči slijepe, nego su srca slijepa koja su u prsima. Srca koja su šta? U prsima. Jer srce kada je slijepo, ne koristi ništa ništa. Čuo sam jednog savremenog učenjaka, daju. Iako se razlikuje uveliko od našeg prošlog prijatelja o kojem smo pričali. Kaže, tumači ovo, el kulub, el latifi sudur, srca koja su u prsima, on to tumači mozak koji je u glavi. Našto što se dovoli srcem, gdje se govori o ajdima, tako da ljudi ne razmišljaju, srcima svojim ne razmišljaju, ne smatraju, kaže, ne misli se srce, misli se mozak u glavi. Da bi to nekako uklopio u šta? U nauku. Gdje se mozgom razmišlja, ne neka se na haram nauka uklopi u islam. To će biti bolje. Manje će kolati, kružiti. Uzvišeni Allah je tako rekao. Srca koja su u prsima. E sad da ti mjesto srca kažeš mozak, mjesto prsa kažeš lobanja, zato treba dokaz. Živio. To treba dokaz. Ulema tefsiri su tu, ulema ispred nas. Je li ulema tako tefsira? Ako je ulema tako tefsira, Allah te poživi. U pravu si. Međutim, to treba jer Arab, Kur'an je došao i islam na arapskom jeziku. Jasnog, jasan, bez imalo nekakvih upakivanja, bez imalo nekakvih metaforičkih značenja, osim ako imamo dokaz za metaforičko značenje. Ali kad bi otvorili, mi, vrata, toj metaforici,
onda možemo napraviti džumbus od Kur'ana i od Sunneta. Svako tumači na način kao, ne, poslanik sa kada je došao, kada je rekao to i to, on je mislio na to i to. Poslanik sa osvijem kad kaže, izići će sunce sa zapada, od iskod Buharija, kod Muslima, tako da bi Hureyre i drugi, izići će sunce sa zapada, kaže, to se, kaže, misli na zapadnu kulturu i civilizaciju. Sunce sa zapada, ne misli se na sunce, hej, neće ti sunce okrenuti na opačke se, ne može to. Nego misli se na šta? Izaći, pa poslanik naziva šta? Zapadnu civilizaciju sunce. Zapadnu se, čudno. Suncem se naziva nešto što je vrijedno, što je kulturno. A ti sam kažeš da ta zapadna civilizacija ne vrijedi i da je ništa i nakon toga naziva sunce. Izi se zapad. I kada to je pojava zapad i zelen, ali imamo drugi belaj. Onda su nam vrata te obe zatvorene. Jer nakon izlaska sunca nema više te obe. Slobodno vidi Francuzu i Japancu koji primi islam, da nema potrebe da se džaba zahmeti, jer nećemo biti primni na te oba. Jer je poslanik rekao u hadisu, kod muslima u sahihu, kaže Allah svoju ruku pruža po danju da se kaje onaj ko griješi noću i noću da se kaje onaj ko griješi danju, kaže i sve tako dok sunce ne iziđe sa zapada. A kad iziđe sunca sa zapada, kaže se u hadisu Ebu Hurere kod Buhari kod muslima, la yanfa'u nafsan imanu halam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanha khaira. I to je došlo u Kur'anu. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Kad pojave se neki znakovi gospodara tvoga, bez razilaža među nemom, kako je protefsirano, kod Buhari u Sahihu, to je izlazak sunca sa zapada. Neće koristiti jednom čovjeku vjerovanje, osim ako je prije toga vjerovao ili kao vjernik ako dobro radi. Ali dok ti se svojim mozgom umiješaš i podeš čeprkat tamo gdje nije tvoje da diraš i da čačkaš i da kopkaš, iziđeš iz van onoga što je ulema radila, atomska bomba u tekstu. A to živi, drži se puta uleme, samo uz ulemu i nećete glava boljeti. Pa je to metaforičko tumačenje opasno, osim Allahu, dragi, ako ima dokaza njega, i ima takvi slučaj definitivno u šerijetu, međutim, za to mora biti dokaz. Ali to samo metaforički doći tumačiti, znači nikako, nego su srca, a prsa su prsa, i jedno i drugo poznato je Arapima bilo, i to godine nije znači nikada bila, jel, nikada nije bio predmet nejasnoće. I najgore što u tom slučaju rade to ljudi koji su ne Arapi i koji jako slabo poznaju arapski jezik. A da ne govorim da su na stepenu kako je uleme i poznalo svjetskog jezika, nema tamo ništa. Pa ne treba tumačiti arapski preko jezika. Zaobiđi engleski, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Oni su kupili zabludu za uputu ili prodali su uputu za zabludu i nije njihova trgovina uspjela i nisu bili upućeni. Je ajet, inša Allah, teala, u kome ćemo biti u našem narednom druženju. Allah.